Draga i poštovana braćo, kuranska kazivanja nam govore da je uzvišeni Allah čovječanstvo stvorio od jednog čovjeka i od jedne žene, a potom ljude podijelio na različite narode i plemena, učinio da se međusobno razlikuju po svojoj kulturi, boji kože, jeziku, naciji, običajima i drugim stvarima. Razlike koje postoje među ljudima treba razumjeti kao Božji dar i milost prema čovječanstvu, posticaj za međusobno upoznavanje i zbližavanje. U Kur'anu uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: Ja ejuhan nasu inna halaknakum min zekerin wa untha wa ja'alnakum šu'uban wa kabaila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atkakum inna Allaha alimun habir. O ljudi, mi vas od jednog čovjeka i jedne žene stvaramo i na narode i plemena vas dijelimo da biste se upoznali. Najugledniji kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji. Allah u istinu sve zna i nije mu skriveno ništa. Upoznavanje drugih naroda, nacija i vjera je prilika da bolje razumijemo jedni druge, za dobrobit međusobnog poštivanja, tolerancije, suživota, dobročinstva. To se posebno odnosi u onim sredinama, mjestima i državama gdje se različitosti susreću, miješaju, koegzistiraju i žive jedne pored drugih. Takve su danas mnoge sredine, gradovi i države. Takva je naša domovina Bosna i Hercegovina već dugi niz stoljeća. Upoznavanje drugog i drugačijeg ne znači asimiliranje i gubitak vlastitog identiteta, vjere, kulture, jezika i svega onoga što nas čini drugačijim i posebnim. Kao što drugi to rade, i mi ljubomorno i pažljivo trebamo paziti na vlastiti identitet. U našem slučaju kao muslimana i bošnjaka, to je prije svega naš islamski identitet, naša vjera, jezik, tradicija, kultura, običaj. Šta je čovjek ili narod bez svog vlastitog identiteta? DNK koji je specifičan i jedinstven za njega u odnosu na druge. Šta je bosanski musliman bez svoje vjere, kulture, tradicije, običaja? Nestanak vlastitog identiteta je gubitak ponosa, časti, statusa, dostojanstva, ugleda i poštovanja kod drugih. Udaljavanje od vjere, od islamskog identiteta je udaljavanje od milosti Allahove i njegove zaštite i pomoći. Plemeniti gospodar nas je uzdigao, uzvisio islamom, učinio nas ponosnim i prepoznatljivim. Sa savršenom vjerom islamom dao nam priliku da predvodimo ljude i narode cjelokupne ljudske civilizacije. Naša vjera islam pruža nam istinsku snagu, moć, ukoliko je pravilno shvatimo i u životima primijenimo. O tome nam govori uzvišeni Allah. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Walakinnal munafiqin la ya'lamun. A snaga, moć, ponos je samo u Allaha i poslanika i u vjernika. Ali licemjerni neće da znaju. Znajući to, halifa Omer radijallahu anhu je rekao poznate riječi: Mi smo bili narod poniženi, pa nas je Allah uzvisio islamom. I kada god budemo tražili ponos u nečemu drugom, mimo islama, mimo onoga čime nas je Allah uzvisio, Allah će nas poniziti. Neshvatljivo je, draga braćo, da se svake godine kada se bliži njezin kalendarski kraj, mnogi bosanski muslimani ponižavaju slaveći i obilježavajući praznike i običaje drugih naroda, pripadnika drugih vjera.
uz dužno poštovanje i uvažavanje prema drugima, gdje nam je dostojanstvo, čast, vjera, identitet? Šta jedan Bošnjak, musliman, vjernik ima sa Novom godinom? Djeda Mrazom, kićenjem jelki, višesatnim javnim obilježavanjima uz alkohol, drogu, muziku, nemoral, najluđe noći, kako je zovu godine. Kako objasniti u koji kontekst, okvir staviti islam i Novu godinu? I sve što ide uz to, o čemu svake godine svjedočimo. Da li nas to čini boljim sugrađanima, evropskim građanima, poželjnijim, liberalnijim drugima? Za nam je bitno mišljenje drugih u odnosu na mišljenje gospodara koji nas je uzvisio islamom i koji nas je u Kur'anu upozorio. Walen tarda anke al-jahudu walen nasara hatta tattabi'a milletahum. Kul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Ni jevreji ni kršćani neće biti tobom zadovoljni sve dok ne prihvatiš vjeru njihovu. Reci, Allahov put je jedini pravi put. A ako bi se ti poveo za željama njihovim, nakon objave koja ti dolazi, od Allaha te niko ne bi mogao zaštititi, niti odbraniti. Nemojmo olahko shvatati postepeni gubitak vlastitog identiteta i udaljavanje od propisa naše vjere, draga braćo. Određeni postupci i djela su djela koja u datom trenutku ljude izvode iz vjere. Koliko može biti opasno, najbolje nam govore riječi uzvišenog stvoritelja koji nas upozorava na opasnost nepokornosti poslaniku. Kaže uzvišeni Allah u Kur'anu: وَمَنْ يُشَاكِكِ الرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعَ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Onoga koji se suprotstavi poslaniku, a poznat mu je pravi put, i koji pođe putem koji nije put vjernika, pustit ćemo da čini šta hoće i bacit ćemo ga u džahennem, a užasno je on boravište. A Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, koga bi trebali da slušamo i slijedimo, da mu se ne suprotstavljamo, upozorio nas je: men tešebbehe bi kaumin fehuwa minhum. Ko oponaša neki narod, on je od njih. Obilježavanje tuđih praznika i običaja, oponašanje naroda kojima ti praznici i običaji pripadaju, draga braćo. Oni koji to svjesno rade, koji se stide svoje vjere i identiteta, su oni na koje se odnose riječi Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam: slijedit ćete ranije narode, pedalj po pedalj, aršin po aršin, pa čak i da uđu u gušterovu jazbinu, vi biste ih tome slijedili. Rekao smo, Allahov poslaniče, jevreje i kršćane, a on odgovori, a koga drugog? Zar to nije poniženje, draga braćo? Svjesno se odreći vlastitog identiteta i vjere, kulture, tradicije, običaja. Kakav primjer svojoj djeci pružamo? Umjesto da i mi budemo primjer, drugi nas i našu djecu uče kako se čuva identitet, vjera, tradicija. Prije par godina se desio slučaj jednog dječaka katolika kojem su za Bajram naši ljudi htjeli dati paketić da se ne osjeća izdvojenim i drugačijim. A on odgovori: ne hvala, ja tome ne pripadam. Zato i mi recimo: ne hvala, vama svaka čast, poštujemo vas i želimo vam svako dobro, dragi sugrađani. Ali obilježavanje nove godine, rođenja Isa alejhi selam, Djeda Mraz, kićenje jelki, novogodišnji provodi uz alkohol, muziku, nemoral, nisu naš identitet, naša vjera i mi tome ne pripadamo. Vama vaša vjera, nama naša. Lekum dinukum velije din. Ne bacajmo vjeru i identitet pod noge. Budimo ponosni na islam
i ponosno pokazujemo drugima da smo muslimani. Radi ibreta, pouke i radi upozorenja neka nam budu riječi koje je rekao mudri Hasan al-Basri, koga su jednom nakon što su primijetili da plače, upitali zašto plače, a on zaplaka još jače i odgovori: a kako ne bih plakao? Kada bi nam se na vrata ove džamije pojavio jedan od drugova poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kod nas od islama ne bi raspoznao ništa osim ove naše kible kada se okrećemo u namazu. Prazne su želje svijet uništile. Govora ima, ali djela nema. Znanja ima, ali strpljivosti nema. Vjerovanje postoji, ali nema čvrsta uvjerenja. Šta je to? Vidim ljude, ali ne vidim pameti. Čujem šum, ali prijatelja ne vidim. Ovaj svijet je ušao u vjeru, pa iz nje izišao. Znaju šta je dobro, ali dobro ne radi. Znaju šta je zabranjeno, ali ga čine. Vjera im je samo na jeziku. Upitaš li nekog od njih da li vjeruje da će za djela polagati račun, on ti odgovori da vjeruje. Kunem se vladarom sudnjeg dana da laže. Ne znam, draga braćo, da se danas pojavi neko od ashaba drugova Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam među nama, šta bi od islama kod nas prepoznao? Kako bismo recimo njemu objasnili sve ovo što se radi povodom nove godine? Kojim riječima objasniti, opravdati, sa islamom povezati ono što mnogi bosanski muslimani rade u ovim danima? Ako drugi rade ono što je pogrešno, nemojmo mi činiti, pa makar bili jedini, sami i usamljeni. Neka drugi u nama vide ponos, dostojanstvo, vjeru. Nas je uzvišeni Allah uzvisio islamom i učinio nas ponosnim. Ne tražimo ugled, dostojanstvo, čast, ponos kod drugih i na drugim mjestima, jer ga nema i nećemo ga naći. Da nas, dragi Allah, sačuva poniženja i zabluda. Molim Allah dželešanuhu da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da sačuva nas, naše porodice, naš narod musibeta, iskušenja i bolesti, da nas učini ponosnim, odvažnim, ustrajnim sljedbenicima jedine ispravne vjere islama, da nas islamom uzvišeni Allah uzdigni i uspravi, a ne da nas radi našeg odnosa prema islamu ponizi. Amin.